Dejan Milovac iz istraživačkog centra Mansa saopštio je da odbacivanje krivične prijave protiv predsjednika opštine Budva Marka Carevića predstavlja još jedan u nizu zabrinjavajućih dokaza o tome na koji način se, kako je istakao, specijalno državno tužilaštvo bavi korupcijom, čak i onda kada se radi o slučajevima koji predstavljaju školske primjere konflikta interesa i besprizorno kršenja zakona. Iz TNVO očekuju da će državno tužilaštvo u narednom periodu ponovo otvoriti istragu protiv Carevića, jer navodno postoje nesporni dokazi. Specijalno tužilaštvo odbacilo je krivičnu prijavu mreže za afirmaciju nevladinog sektora protiv novog starog predsjednika opštine Budva Marka Carevića zbog zloupotrebe službenog položaja. U prijavi je navedeno da je Carević kršio zakon time što je asfaltiranje saobraćajnica dodjeljivao podgoričkoj kompaniji Asfalt Beton, kako bi njegova firma Car Invest kao podizvođač obavljala infrastrukturne poslove. U prijavi Mansa navedeno je da je Carević od početka prošlog mandata sa tom kompanijom zaključio 11 ugovora vrijednih 1.900.000 eura. Dejan Milovac u današnjem saopštenju podsjeća i da je specijalni državni tužilac Veljko Rutović još 17. jula ove godine odbacio krivičnu prijavu Mansa protiv Carevića, te da nije naveden ni jedan razlog odbacivanja.